Poštovani gospodine potpredsjedniče Hrvatskog sabora, poštovani gospodine potpredsjedniče hrvatske Vlade, poštovana glavna državna revizorica koja vjerujem da će nam se opet pridružiti, uvažene kolegice i kolege zastupnici, Klub zastupnika IDS-a svake godine predlaže amandmane na prijedlog državnog proračuna i ove smo godine predložili konkretne, kapitalne i razvojne projekte i programe čija bi realizacija omogućila daljnji rast i razvoj Istre, unapređenje društvenog standarda, a samim time i veću kvalitetu života naših građana. To su projekti i programi koji doprinose daljnjem gospodarskom rastu i razvoju i ne samo na regionalnoj, već i na nacionalnoj razini. Bilo da govorimo o rastu zaposlenosti, BDP-u, privlačenju i realizaciji velikih investicija, povećanju atraktivnosti Istre kao turističke destinacije ili većoj prepoznatljivosti Istre kao vrhunske enogastronomske regije i još snažnijem brendiranju istarskih vina, maslinovog ulja u svijetu. Sve to direktno i indirektno doprinosi većem prihodu u državnom proračunu i svaki strateški infrastrukturni projekt je investicija u bolju i perspektivniju budućnost. A kada pričamo o budućnosti, pričamo najprije o mladima koje danas moramo kvalitetno pripremiti za izazove koji ih očekuju sutra, kada bi oni trebali biti nosioci razvoja našega društva. Podizanje kvalitete po europskim standardima, kao i uvođenje jednosmjenske nastave u svim školama, je jasno postavljeni cilj u Istri. Zato i u državnom proračunu treba biti mjesta za sufinanciranje izgradnje medicinske škole u Puli, nadogradnje gimnazije u Pazinu, kao i rekonstrukciju, nadogradnju ili energetsku obnovu osnovnih škola u Kanfanaru, Bujama, Marčani, Savičenti, Fažani, Medulinu, Žminju i Vrsaru. Također, a posebno stoga što zdravstvo nije u operativnim programima predviđeno za financiranje iz fondova EU-a, kao i zbog toga što su Istarska županija i grad Rovinj već osigurali dio sredstava, za kompletiranje financijske konstrukcije bilo bi nužno neophodno osigurati preostali dio sredstava iz državnog proračuna za potrebna ulaganja u specijalnu bolnicu za ortopediju i fizijatriju primarius dr. Martin Horvat u Rovinju. Očekujemo da se prepozna potreba u domovima zdravlja u Labinu i Pazinu, gdje bi realizacijom planiranih projekata uvelike pomogli podizanju zdravstvenog standarda, najprije lokalnog stanovništva, ali također i gostiju kojih je u Istri jako mnogo, posebno u ljetnim mjesecima. Smatramo da Vlada mora prepoznati i doprinos koji su njeni građani kroz svoj radni vijek dali u gospodarskom i društvenom razvoju zemlje, pa danas, kad njima treba pomoć, da zajedno s lokalnom i regionalnom samoupravom sufinancira izgradnju, dogradnju, rekonstrukciju ili energetsku obnovu domova za starije osobe u Puli, Pazinu, Labinu, Raši, Novigradu i Buzetu. Vlada bi morala prva prepoznati jedan projekt iniciran s lokalne samouprave koja je spremna sufinancirati istog. Projekt koji ima za cilj racionalizaciju troškova te bolju učinkovitost i dostupnost usluga na zajedničkoj lokaciji svih pravosudnih institucija u Pazinu, uključujući sve sudove koji se tamo nalaze, kao i državno odvjetništvo, gruntovnicu i katastar. I možemo tako nastaviti pričati o ulaganjima u lučku infrastrukturu u Puli, Rovinju, Rapcu, Vabrigi i Vrsaru. Možemo pričati i o ulaganju u željezničku infrastrukturu koja danas u Istri izgleda gore nego prije 140 godina kada je napravljena. Možemo navesti i mnoge projekte općina u unutrašnjosti Istre koje očekuju sufinanciranje kroz državni proračun. No, sve te potrebe obrazložiti ćemo detaljnije kroz raspravu o amandmanima. Kolegice i kolege, možda ovako površno slušajući, izgleda da se mnogo toga očekuje od države. I tako bi stvarno izgledalo kada bi se, poput nekih ostalih krajeva Hrvatske, financirali gotovo isključivo iz državne blagajne. Ali u Istri se radi. Rade poduzetnici, obrtnici, poljoprivrednici, radnici i svi pune državni proračun. Mnogo više nego u većem dijelu ostatka zemlje. U Istri, kao najjačoj turističkoj regiji, veliki je priljev novca, a samim time i uplata PDV-a i ostalih poreza u državni proračun. I ne samo dva mjeseca kao negdje drugdje, jer sezona u Istri traje mnogo dulje.
I realno je tada da građani Istre očekuju kako se dio tog novca mora vratiti kroz podizanje komunalnog i društvenog standarda, to je logično, to je legitimno, to je korektno, posebno za one projekte koji su pripremljeni. Općine, gradovi i Istarska županija imaju spremne projekte i spremne su sufinancirati prije spomenute investicije, ali za takve investicije je potrebna i podrška države, posebno stoga što Hrvatska još nije funkcionalno i fiskalno decentralizirana. Naglašavam podrška, a ne pomoć, jer pomoć ide onima koji državni proračun pune manje nego što dobivaju iz njega, a onima koji ga poput Istre pune više od velike većine ostalih, treba podrška kroz zajedničko sufinanciranje projekata koji će dati još veći zamašnjak hrvatskom gospodarstvu te ekonomskom i društvenom standardu građana. Na kraju, i kada se zbroji vrijednost svih istarskih projekata koje ćemo uputiti kroz amandmane proračun, još uvijek je to manje od onog što građani Istre uplaćuju kao višak u taj isti proračun. No, ono što je zapravo najvažnije kod investiranja je da treba gledati dugoročno. Dugoročno gledano, naši su projekti ulog koji će se višestruko vratiti, a našim će građanima donijeti boljitak, posebice našim mladima koji svakodnevno iseljavaju iz države. A govoreći o migracijama stanovništva, Istra je po tom pitanju svijetli primjer. Jedina smo županija u kojoj se više ljudi useljava nego iseljava. Istra je dakle poželjno mjesto za život i poslovanje. Iz tog su razloga naši projekti i programi ne samo opravdani i poželjni, već prijeko potrebni u kontekstu strateškog i održivog razvoja Republike Hrvatske, koje danas, nažalost, u mnogim područjima na začelju Europske unije. Na začelju kada se govori o stopi nezaposlenosti i razini zaposlenosti, kada se govori o ulaganjima u inovacije, znanost i obrazovanje, ali zato pri vrhu kada se govori o iseljavanju. I baš zato očekujemo da će biti dovoljno mudrosti i odgovornosti da se, bez obzira na uskogrudne stranačke interese, projekti vrednuju po njihovoj kvaliteti i očekivanim benefitima za sve hrvatske građane. Istra je lokomotiva razvoja u Hrvatskoj, a da bi lokomotiva mogla juriti prema svom odredištu, treba imati jasan i slobodan pravac kretanja, bez zastoja i prepreka. Jer bez toga, lokomotiva neće moći realizirati svoj potencijal i dosegnuti svoju punu brzinu, a cijeli vlak, u ovom slučaju Hrvatska, će zaostajati. Stoga, nemojmo dopustiti da Hrvatska kasni u napretku i razvoju, zato nemojmo kočiti lokomotivu, dajmo Istri mogućnost da se razvija i realizira svoje potencijale, jer ono što je dobro za Istru, dobro je za Hrvatsku.